Projekat Erasmus Plus Keep Educating Yourself je projekat koji je, kao što je direktorka rekla, započet prošle godine. Međutim, realizacija je startovala januara mjeseca ove godine, malo se kasni zbog nekakvih tehničkih stvari koje je zahtevala Evropska komisija. Ovaj projekat okuplja jako mnogo partnera, čak 17 partnera iz zemlje i inostranstva, a naši strani partneri na ovom projektu su Engleska, Mađarska, Rumunija, Slovenija i Crna Gora. Okuplja sve visokoškolske ustanove koje se bave obrazovanjem vaspitača na ovom području, odnosno visoke strukovne škole. I saradnja se odvija zaista nevjerovatno dobro. Za sada bila su dva sastanka konzorcijuma, treći sastanak je ovdje u Pirotu. Sam projekat bavi se pitanjem celoživotnog učenja, odnosno uspostavljanjem centara za celoživotno učenje, i on dolazi baš u pravom trenutku kao projekat, s obzirom na to da je, da je država zapravo izglasala, odnosno donela novi nacionalni kurikulum za obrazovanje, inicijalno obrazovanje vaspitača, pardon, predškolske dece. Tako da je neophodno vaspitačima da na neki način promene, odnosno unaprede praksu samoobrazovanja, samopraćenja, samoevaluacije napretka u svojoj praksi, i ovi centri za celoživotno učenje praktično prate tu vrstu njihovih potreba. Ono što je direktorka rekla također jeste da je naša škola dobila zadatak da još jednom utvrdi kakve su to potrebe vaspitači izrazili u pogledu svog stručnog usavršavanja, šta je to njima potrebno do sada, šta je bilo potrebno sada, šta je potrebno sada kad imaju novi kurikulum nacionalni, kako da se orijentišu prema tome. Dakle, to je ukratko ono čime se ovaj projekat bavi, i zaista je vrlo važan. Vaspitači koji su do sad pratili u Novom Sadu na ovim sastancima naše sesije i naše sastanke zaista su veoma zadovoljni samom temom projekta, i ako bude sve išlo kako treba, nadam se da će ovaj projekat da izrodi vrlo korisne stvari kako za vaspitače, tako i za predškolsku decu koje su krajnji, da kažem, korisnici svih ovih stvari. Tako da, eto, to je ono što bi ukratko bilo najvažnije da se kaže što je do sada urađeno. Naravno, još uvijek je u toku prvi paket, ima ih 8 ukupno. Stvari su poređene tako da se ide postupno. Ovaj prvi paket se bavi komparativnom analizom stručnog usavršavanja i kod nas i u inostranstvu, ali mislim da ćemo o tome nešto malo bolje i temeljnije reći koleginice Bojana Nikolić. Ona je u ime škole zadužena za realizaciju prvog paketa ovdje kod nas u Pirotu.